Vaterpolo reprezentacija Crne Gore počela je na škveru pripreme za olimpijske igre u Parizu. Kako ističe selektor Vladimir Gojković, riječ je o uvodnom dijelu u kojem će trenirati igrači iz domaćih klubova i vaterpolisti koji su završili klubske obaveze u inostranstvu. Krenut ćemo nekim, da kažem, malo lakšim tempom prve sedmice. Sljedeće sedmice će doći ekipa Novog Beograda koja se sprema za Final Four Lige šampiona da odradi par treninga tu. Možda ćemo nešto i osparingovati. Već ćemo se i mi kompletirati, jer ćemo imati dolaske nekih igrača krajem ove sedmice i početkom sredinom sljedeće će oni početi treniraju. Eto, obavit ćemo razgovore sa igračima da niko nije došao da iskalkuliše 1%, jer svi mi znamo i spremamo se i za evropska i svjetska prvenstva kroz karijeru, ali kad dođe olimpijski igra, svak uspije da izvuče još nešto više iz sebe. Mi smo ekipa koja je dosta mlada, jedna od najmlađih možda u ovom momentu u svjetskom vaterpolu i moramo probati da iskoristimo tu mladost, energiju, da budemo, ako je moguće, najspremnija ekipa na olimpijskim igrama, da bi mogli da pariramo nekim ekipama koje su uzele medalje na posljednji takmičenje. Ovo je jedan uvodni dio priprema. Nakon nekih desetak dana ovdje u Herceg Novom očekuje nas put za Ameriku. Kasnije ćemo imati pripreme i u Trebinju i u Francuskoj, tako da jedno zanimljivo i izazovno ljeto. Jedva čekamo početak olimpijskih igara i nadamo se što boljem rezultatu. Tokom ljeta naši najbolji vaterpolisti imaće niz pripremnih utakmica, a od 5. juna boravit će u Los Angelesu gdje će se pripremati sa selekcijom Sjedinjenih Američkih Država. Dobre pripreme, nadam se Sjedinjenim Američkim Državama, uvijek sa njima lijepo raditi i dosta intenzivno. Posle toga ćemo biti 7-8 dana u Trebinju sami, doći reprezentacije Njemačke, ali više ćemo biti bazirani na rad na fizičkoj pripremi. Posle toga idemo na pripremu s reprezentacijom Francuskom, gdje ćemo, mislim, isto odigrati kao u Americi dvije zvanične utakmice i odatle idemo pravo u Srbiju, u Šapcu će biti međunarodni turnir 5 ili 6 ekipa. Vraćamo se kući, možda jedna zvanična utakmica na škveru sa Australijom i pripremu sa reprezentacijom Australije i Srbije u Podgorici pred put za olimpijske igre. Vaterpolisti Crne Gore na olimpijskom turniru u Parizu igraće u grupi A, a za plasman u četvrtfinale, koje će izboriti najbolje 4 ekipe, nadmetaće se sa Italijom, Hrvatskom, Rumunijom, Grčkom i Sjedinjenim Američkim Državama. Vaterpolo turnir na olimpijskim igrama u Parizu na programu je od 28. jula do 11. avgusta. U organizaciji vaterpolo kluba Jadran Veterani u petak i subotu će se održati 4. međunarodni vaterpolo turnir Herceg Novi Masters. Turnir će okupiti 17 ekipa iz 11 država, podijeljenih u dvije kategorije, igrači stari od 40 godina i igrači stari od 30 godina. 250 učesnika će biti na ovom našem turniru, znači ukupno je 17 ekipa u oba dvije kategorije. Veliki dio organizacije to smo mi sami uradili. Malko nas je tu poremetilo to evropsko prvenstvo koje će se desiti sljedećeg mjeseca u Beogradu. Tako da bi bio još možda veći odziv inostranih klubova, što je nama jedan veliki cilj da privučemo kako našem klubu Jadranu, kako gradu, tako i državu i što više tih inostranih ekipa u naš grad. Naše komšije odavde, Bijela, Veterani su u našu grupu i Vučko i Sarajeva. Tako da bit će to zanimljiva utakmica, sutrašnja utakmica sa Bijelom, jer takav je sistem u tu grupu 30+, je tri grupe. Prvoplasirani ide direktno u polufinale i najbolja drugoplasirana ekipa ide u polufinale, tako da će biti zanimljivo. U petak i u subotu počinju utakmice od 11 sati. U subotu završavamo, ja mislim, zadnju utakmicu u 7 ili u 7.30, u 19.30 je finalna utakmica u 30+. U stvari, u subotu je od 5.30 pa do 7.30 te polufinale i finale za plasman u tih kategorijama. Inače, naš turnir prezentuje u dvije kategorije, 30+ i 40+. Svečano otvaranje zakazano je za petak u 21 sat na bazenu Škver. Proglašenje pobjednika i uručivanje nagrada bit će upriličeno dan kasnije, odnosno nakon završetka turnira u restoranu Bar Holiday.